Fudbalski klub Vojvodina će utorak 24. oktobra u Medija centru Fudbalskog centra Vujadin Boškov u Veterniku održati novu vanrednu sednicu Skupštine kluba. Očekuje se da će članovi najviše klubskog tela tom prilikom izabrati novo rukovodstvo kluba, odnosno da će biti izglasano poverenje novom predsjedniku upravnog odbora. Izabrani predsjednik biće četvrti u posljednjih 13 mjeseci. Početak sednice zakazan je za 18 časova. Podsjetimo, klubom trenutno rukovodi petočlana komisija, nakon što je posljednji predsjednik Dušan Mić pre više od mjesec dana podneo ostavku.